Telekomunikaciona kompanija Telekom Srbije povećat će od 1. avgusta cenu pretplate u fiksnoj telefoniji i izjednačiti cene telefonskog razgovora za privatne i poslovne korisnike. Prema odluci Republičke agencije za elektronske komunikacije, cena mesečne pretplate biće povećena sa 457 na 507 dinara, uključujući PDV, a biće i povećan broj besplatnih impulsa sa 150 na 300. Kako je objavljeno na sajtu Telekoma, od početka avgusta minut razgovora u lokalnom saobraćaju će poskupeti zbog skraćivanja impulsa, dok će razgovori u međumesnom saobraćaju pojeftiniti. Cena impulsa u mesnom saobraćaju ostaće ista 0,47 dinara, ali doći će do skraćenja impulsnog intervala na 52 sekunde u slabom saobraćaju, odnosno na 26 sekundi u jakom saobraćaju. Tako će nova cena minuta u slabom saobraćaju biti 54 pare, a u jakom saobraćaju 1,09 dinara, naveo je Telekom. Od 1. avgusta će pojeftiniti telefoniranje u međumesnom saobraćaju, pa će cena minuta biti 83 pare u slabom, a dinar za 66 u jakom saobraćaju. Zamenik pokrajinskog sekretara za privredu i predsjednik regionalne privredne komore Subotice Slobodan Vujinović sa saradnicima je obišao juče privrednike ADE u cilju upoznavanja sa situacijom u ovoj opštini Potiskog regiona, koja od pre godinu dana ponovo potpada pod Subotičku privrednu komoru. Možete zamisliti kad je metalni sektor bio jak 90. godina i da to uzmemo u nekom odnosu 100%, sada je to na teritoriji Srbije neđe između 14 do 16%. Ovo je bio centar toga. Došli smo da vidimo šta se sad dešava, kako posluju ovi kolektivi koji su neki naslednici tog velikog sistema i kako su se snašli drugi ili ti isti na drugi način. Mi smo danas probali da malo čistiju sliku imamo, obići jednu firmu metalnu, i to firmu koja je stigla do nekog nivoa da možda preko 60 do 68% izvozi, jer jedino tako može da opstane. Onda smo obišli i trikotažere, što mnogi recimo to ne znaju, da njih ima preko 70-ak u ADI, nekad metalni centar, a sad je trikotažer. I da vidimo firmu koliko je to moguće, jer ljudi uopšte u Srbiji to ne znaju, u Vojvodini, da postoji recimo firma koja izvozi 100%. Apsolutno smo to iskoristili da onda porazgovaramo i sa predsjednikom preduzetnika, opšteg udruženja preduzetnika, posebno da vidimo kako oni funkcionišu, kakav imaju odnos sa lokalnom samoupravom, kakvi su odnosi sa institucijama državnim u pripremama za zakon, zajmove buduće i kako oni funkcionišu. Normalno, obišli smo i gospodina Irmenji Ferenca, koji je predstavnik kompletne privrede ADE u našem upravnom odboru, a ujedno je i zadužen za ugostiteljstvo, turizam i posebno što je bitno lovni turizam. Znači jednu granu koja je nekad bila mnogo bitna, koja je imala strašan priliv deviznih kod nas. Kako se sada snalaze ljudi posle zakona koji je donešen o lovstvu, najnovijeg zakona koji opet odgovorno mogu da kažem čak niko nije zadovoljan. Pokrajinska vlada nastoji merama iz svog domena da potpomogne privrednike, jer je svesna da bez ponovne industrializacije Vojvodine nema povećanja standarda za njene stanovnike. U onom dijelu što naš sekretarijat može, znači apstrakujem sada fondove i razvojnu banku, nego naš sekretarijat može i to zaista činimo u tom dijelu promocije aktivnosti. Znači privrede pokrivanjem troškova sajmova, oni koji su posebno bitni. Evo, vidjeli ste primjer firme koja je na sajmu našla partnera. Znači, danas imamo firmu koja radi sa Krupom. Ali vi vidjeli ste jedan element koji je možda težine 3 grama, jedan element koji je težak 300 kila i za jedan i za drugi treba 25 cm papira administracije. I vidjeli ste da firma može, koja se osloni na sobstvene snage, na sobstveni kadar, na sobstveni kapital, može da postane i tako jednoj firmi strateški partner. Za mnoge je to nesvatljivo. Jednostavno treba da damo šansu onim ljudima koji znaju, koji umiju, koji mogu. Na pitanje da li ima utisak da tu spoznaju imaju i u republičkoj vladi, odgovor je: ipak je to Vojvodina prije prepoznala nego ostali dio Srbije. I odgovorno tvrdim da prilaz privredi i problemima privrede, kad bi bio u republičkoj vladi kao što je u vojvodinskoj vladi, bilo bi nam svima bolje i lakše. A privredni ambijent ipak kreira republička vlada i od mera koje ona donosi zavisi ponovna industrijalizacija Srbije.
U Srbiji je za prvih šest meseci ove godine registrovano osnivanje 4454 preduzeća, što je 21% manje nego u istom periodu prošle godine, kada je osnovano 5643 firme, saopštila je Agencija za privredne registre. Kako je agenciji Beta rečeno, u toj agenciji u prvoj polovini godine osnovano je i 16118 preduzetničkih radnji, što je 19,3% manje nego u isto vreme 2010. godine, kada je osnovano 19.980 radnji. Od početka godine do kraja juna u Srbiji je bilo najviše novoosnovanih preduzeća koje se bave trgovinom na veliko, njih 445. Zatim slede konsultantska preduzeća, građevinske firme i preduzeća za drumski prevoz tereta. Najviše novih preduzetničkih radnji bilo je iz oblasti ugostiteljstva, restorani, kiosci, kafići. U većem broju osnivene su trgovine na malo, a slede registracije za taksi, prevoz, frizerski i kozmetičkih salona. Savez Bačkih Bunjevaca će podneti zahtev Ustavnom sudu Srbije za zabranu rada Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, saopštio je Mirko Bajić, predsednik Saveza Bačkih Bunjevaca. Prema rečima Bajića, pored svih istupa zvaničnika DSHV-a i institucija hrvatske manjine u odnosu na Bunjevce u posljednje vreme, meru je prevršila konferencija za novinare Hrvatskog nacionalnog veća održana u ponedeljak, na kojoj su između ostalog Bunjevci i Šokci nazvani subetničkim delovima Hrvata, i jučerašnje saopštenje institucije u kome se Jueko televiziji zamera način na koji je izveštavano sa iste, posebno činjenica da je u prilogu emitovani stav Bunjevačkog nacionalnog saveta. Mi nećemo dozvoliti da jedna grupa ljudi mahom istaknutih članova DSHV-a uporno, agresivno, protivno zakonu i protivno pravima koji proističu iz Ustava Republike Srbije, osporavaju Bunjevcima pravo na samobitnost, svrstavajući ih u subetničku grupu, osporavaju pravo Bunjevcima da imaju svoj jezik, nazivajući ga dijalektom. Mi nećemo više trpiti uvrede i javne istupe kojima se izazivaju tenzije, međunacionalna mržnja i u kojima se narušavaju međunacionalni odnosi u sredinama gde žive Bunjevci. Bajić je dodao da je očigledno da su rukovodstvo DSHV-a i čelni ljudi hrvatskih institucija veoma nervozni i da su u panici zbog toga što se proces pohrvaćenja Bunjevaca ne odvija onako kako su zamislili, izrazivši pritom žaljenje što najveću štetu zbog takvog ponašanja trpe pripadnici hrvatske nacionalne manjine koja živi u Srbiji. Predsednik Skupštine grada Slavko Parać i pokrajinski poslanik Nenad Ivanišević posetili su danas Gradsko udruženje penzionera. Sa rukovodstvom ove institucije razgovarali su o aktuelnim problemima i o dugoročnim planovima. Dogovorili smo se da iznađemo mogućnost da se pomogne do grijene sezone, da se poprave prozori kako bi uštedili u grijanoj sezoni na grejanju i da se izvrše neophodne poprave objekta budućem periodu, da se uloži napor da udruženje penzionera zajedno sa gerontološkim centrom i partnerima iz Hrvatske i Mađarske uđe u projekte međugranične saradnje i da se neki od ovih problema koje su danas čuli reše i sveobuhvatnije i dugoročnije. Urgentno je prozori. Naši prozori su toliko dotrajali da već stvarno moramo puno trošiti za ogrev, a i hladno je, kad je toplo onda je toplo, jer sve je popucano, staro je, od 2004. je onako krečeno i farbano, od onda ništa, ni jedna četkica povučena. Tako da očekujemo, zahvaljujući ovim našim predstavnicima, da će uz njihovu pomoć, da bi to trebalo da bude do grada Subotice, kad bude grad Subotice, da bude gotovo. Predstavnici lokalne samouprave i pokrajine obišli su danas i gradsku organizaciju invalida rada. Mi smo danas sa gospodinom Ničevićem razgovarali o tri stvari. Dakle, razgovarali smo o materijalnom položaju organizacije invalida rada i na koji način možemo da pomognemo da se unapredi materijalni položaj organizacije. Druga stvar, razgovarali smo o zapošljavanju invalida, gde smo istakli pozitivan primjer Gerontološkog centra, ali isto tako potrebu da ono što zakon nalaže se uključimo zajednički da bi i ostali privredni subjekti
ispunili svoje obaveze da bismo zaposlili što veći broj invalida. Podaci pokazuju da je već u prvoj polovini ove godine zaposleno toliko koliko u toku cele prošle godine, znači tu je napravljen korak napred. I treća stvar, razgovarali smo o mogućnostima da se i organizacija invalida rada grada Subotice uključi u evropske programe prekogranične saradnje i da razmotrimo mogućnost jednog projekta sa kojim bi se konkurisalo. Dosta ima problema, ali ako se dobro sarađuje na nivou lokalne samouprave i ostalim institucijama van lokalne samouprave, uvek se mnogo može postići boljitak ono što radimo. U Gerontološkom centru je u toku realizacija projekta besplatne informatičke obuke za korisnike ove ustanove koje će trajati narednih 10 meseci. Ono što jeste karakteristično, upravo prisustvujemo realizaciji projekta informatičke obuke sa penzionerima koji stvari prva faza ka osnivanju jednog infocentra za podršku porodici lica koja su u stanju socijalne potrebe. Ono što se s radošću mogu da kažem jeste da je ovaj projekat prevazišao naše očekivanja i da sada već imamo i mali problem nedostatka prostora i tehničkih pomagala. Već preko 200 ljudi se prijavilo zainteresovani za tu obuku, a danas smo i sa opštim udruženjem penzionera postigli dogovor da se i penzioneri javljaju preko opštog udruženja penzionera, tako da mi očekujemo da će cifra obučenih penzionera biti preko 500 do kraja ove godine. U računarskim radionicama za korisnike Gerontološkog centra praktikanti će kroz zabavu pružiti osnovna znanja sugrađanima u trećem dobu od osnovnih karakteristika računara, uputiti ih u korišćenje programa kao što su Paint ili Word, interneta i elektronske pošte. Troje instruktora praktikanata inženjera informatike angažovanih preko Nacionalne službe za zapošljavanje kroz program Stručna praksa radit će u radionicama, a dužina trajanja i broj časova bit će ograničeni brzinom napretka korisnika u savladavanju materije. Iz Elektrodistribucije Subotica apeluju na kupce iz svih kategorija potrošnje koji su dobili opomene, a nisu izmirili svoje obaveze po njima, da to što pre urade, jer će im u suprotnom biti obustavljena isporuka električne energije. Ponovno uključenje za monofazna brojila iznosi 1235 dinara, za trofazna 1853, a za virmanske potrošače 4214 dinara. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8.30 do 12 časova na Čikeriji od glavnog puta prema granici sa okolinom. Od 8.30 do 13 časova i 30 minuta struje neće biti na salašima između Gabrića i Starog Senčanskog puta. U okviru revije filmskih hitova večeras će u bioskopu Eurosinema na Otvorenom univerzitetu biti prikazan film Lov na veštice reditelja Dominika Sene sa Nikolasom Cageom u glavnoj ulozi. Projekcija počinje u 21 čas. Osmi po redu Palić Open za dame otvoren je sinoć na Paliću. Ova je godina izuzetnog uspeha teniskog sporta Srbije u svetu. Počevo toga da je Novak Đoković osvojio Wimbledon i osvojio prvo mesto, tako da ovom prilikom želim da to istaknem, da eto, iz jedne ovako male i skromne zemlje mi smo jedna prava svetska velesila što se tiče tenisa. Ovaj turnir ženski futures od 10.000 dolara na Paliću je već tradicionalan i moramo ovom prilikom da zahvalimo svim organizatorima sadašnjim i onim pređašnjim koji su imali, da tako kažem, viziju pre desetak i više godina da treba organizovati ovakve turnire da bi se omogućilo našim najboljim igračima i igračicama da osvajaju prve ATP i WTA bodove ovde u Srbiji. Grad Subotica i ljudi koji su zaduženi za sport u njemu svesredno pomažu ovaj turnir u želji da on zadrži svoj kontinuitet i veliko je zadovoljstvo što se na Paliću srećemo po osmi put. Turnir po tradiciji izaziva veliko interesovanje kako domaćih, tako i teniserki iz regiona. U glavnom žrebu imamo 32 takmičarke, od toga je 9 devojaka iz Srbije, imamo devojku iz Bugarske, Češke, Slovačke, Bosne i Hercegovine i tako dalje, da ne nabrajam, znači vrlo lep odziv međunarodnog takmičenja. Rating na papiru izgleda malo slabiji, znači prva nositeljka nam je oko 500. mesta na rang listi, druga je 530. Međutim, taj rang možda i ne govori toliko o njihovoj sada trenutnoj formi. Ja mislim da su devojke
zaslužuju mnogo bolje rang mesto, ali verovatno nisu malo vijeli bodove, igrali su lige, evropska takmičenja i tako dalje, tako da kvalitet tenisa će sigurno biti na zavidnom nivou kao i ranije. Sve devojke koje predstavljaju budućnost tenisa u Srbiji su uglavnom tu, znači mi smo u saradnji sa Teniskim savezom Srbije dogovorili koje dve devojke će dobiti wild kartu za glavni turnir. Tu je naša draga domaća igračica sa Palića, Nataša Zorić, i od nje očekujemo puno ove godine. Danas su počeli mečevi iz glavnog žreba, a Subotičani će imati priliku da uživaju do vikenda u dobrom ženskom tenisu. U prijateljskoj utakmici koja je juče odigrana na Zlatiboru, fudbaleri Spartak Zlatibor Vode pobedili su ekipu Zetesa 1:0. Jedini strelac je bio kapitan Vladimir Torbica, koji je postigao gol iz penala u 29. minutu. Vreme sutra, prijatno toplo, prepodne sunčano, a zatim sledi na oblačenje koje donosi pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab, severozapadni, pritisak ispod normale. Minimalna temperatura 16, a maksimalna oko 25 stepeni.